U okviru ovogodišnjeg obilježavanja zločina na Kapiji, Centar za istraživanje moderne i savremene historije Tuzla i Instituta za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu, održali su okrugli sto na temu Tuzlanska kapija, ubijanje mladosti 95. godine, nekažnjeni zločin. Tim povodom naš gost je direktor centra i historičar profesor Izet Čapotić. Profesore, hvala vam što ste ovog jutra s nama. Hvala vam na pozivu i želim pozdraviti sve gledaoce televizije Tuzlanskog kantona. Negiranje zločina počinjenih u Bosni i Hercegovini s godinama evo samo dobija na intenzitetu. Evo prije dva dana imali smo sramotnu preskonferenciju u Bijeljini s temom Tuzlanska kapija, teroristički akt muslimanskih snaga prema sopstvenom narodu. Prosto da pamet stane pred ovakvim tezama, vi ste jedan od onih koji stalno ukazujete da je negiranje i relativiziranje zločina sistemsko. Pa, nažalost, evo mi živimo u jednom vremenu 30. godina od ti strašnih događaja, od zločina koji su počinjeni u vremenu agresije i da nema neki značajniji pomaka u gledanju. U stvari, postoje neka dva konteksta posmatranja jednog te istog događaja, zavisno od strana koje posmatraju. Mi s druge strane, sa ove pozicije historijske nauke želimo ukazati na činjenice, ukazati na istinu, ukazati na potrebu dokazivanja istine, suočenja sa istinom. I, nažalost, evo, nakon 30 godina nemamo mi neke rezultate da kažemo uspjeli smo u tome. Uspjeli smo, jer to je neminovnost, ukoliko hoćemo, a trebaju nam i dobri međudržavni odnosi, a trebaju nam i dobri međuljudski odnosi i odnosi među narodima. I odnosi se mogu uspostaviti jedino ako se suočimo sa istinom. I ja hoću da vjerujem da su, da kažem, sadržaj poput ove preskonferencije, rezultati neke političke propagande, izborne godina, jer susrećemo se i sa ljudima koji malo drugačije promišljaju, to daje nadu da ima ljudi koji su spremni da prihvate istinu onako kakva jeste. Nažalost, ono što zabrinjava, da kažem, jeste što vrlo često iza takvih istupa stoje institucije ili zvaničnici određene politike i to je nešto što nije dobro za sve nas, posebno nije dobro za istinu. Mi svaku istinu, svaki događaj moramo sagledavati u jednom kontekstu njegove objektivnosti. Kakav god bio događaj, mi ga tako moramo, barem historičari, mi koji se bavimo historijskom naukom, to pokušavamo kroz ove naše sadržaje. Na osnovu argumenata, na osnovu činjenica želimo pričati, želimo dati neki doprinos tim pomacima u društvu. To nam je cilj. Da. Evo, čuli smo i ranije u jutarnjem programu gospodina Muratovića koji je kazao da je to dio memorandumskog vremena u kojem živimo. Možete li nam to malo pojasniti? Pa, vidite, mi smo opet, da kažem, svjedoci jednog vremena gdje nisu prestali nasrtaji na suverenu, nezavisnu državu Bosnu i Hercegovinu, da je to rezultat neki, da kažem, nezavršeni projekat iz 90. godina prošlog stoljeća i da ti nasrtaji dolaze iz institucija kako manjeg entiteta u Bosni i Hercegovini, gdje se negira država, gdje se negiraju državne institucije, tako i od zvaničnika i susjednih država. I to nije apsolutno dobro, to je jedno direktno miješanje koje je zasnovano na tim projektima iz 90. godina. Dio tih projekata ili tog modusa jeste i negiranje zločina, negiranje genocida počinjenog u Srebrenici. To najbolje pokazuje negiranje zločina počinjenog na Tuzlanskom kapiji. Da. Kad je ubijeno toliko mladi ljudi, 71 mladi život je otišao, preko 140 ranjeno. I
mi imamo to na sceni, na stotine i stotine medijskih izjava, ali najdalje u tome otišlo se sa publikovanjem raznih knjiga. Ovdje bi istakao dvije knjige izvjesnog Ilije Brankovića vezane za Tuzlansku kapiju, gdje se na jedan brutalan način i negira i nanosi dodatno rana stradalim, njihovim porodicama, ranjenim. Iza i tih projekata stoji država, jer te knjige su štampane pod pokroviteljstvom medija presa Ministarstva odbrane jedne države, Srbije. One se promovišu pod okriljem tog ministarstva, državnih institucija. Sramno se promovišu na sajmu knjige i u drugim centrima. Širi se jedna laž o tom zločinu. Na taj način se šalje ružna poruka, jedna iskazana nespremnost da se prizna ono što se dogodilo. I to je, ja to držim kao dio i propagande i dio vođenja, hajde da kažemo, tog hibridnog rata, kojim se nastavljaju projekti iz 90. godina, gdje se iskazuju aspiracije prema državi, prema jednoj suverenoj državi Bosni i Hercegovini. I u tom pogledu bi se složio sa kolegom Muratovićem, sa njegovom izjavom vezanom za ovo što je kazao. Da. Moram naravno spomenuti evo da i u Srbiji i entitetu Republika Srpska postoje snage koje zagovaraju suočavanje s istinom. Ima tu pojedinaca i organizacija. Nažalost, u srpskom društvu, evo njihov glas se slabo čuje, ali je izuzetno značajan. Pa naravno, moramo prije svega odati priznanje tim ljudima, tim, da kažem, borcima za istinu i pravdu. Iako se radi o malom broju, ipak to je jedan dobar signal, jedan dobar znak da postoje hrabri ljudi koji trezveno promišljaju, koji znaju šta je suština problema, koji znaju da nema prelaska linije ukoliko se ne suočimo sa istinom, ukoliko pravda se ne zadovolji. I te ljude treba i poštovati, naravno treba i surađivati sa tim ljudima i mi svaku priliku koristimo da razmijenimo i mišljenja i nekad možda i da nemamo istovjetno mišljenje jer formirano je na osnovu određenih argumenata koje neko nije imao, ali ima jednog finog, zdravog ili zdravorazumskog razgovora. I to je dobar znak. Međutim, ono što je problem, nema tog promišljenja u institucijama. Pa moram reći i u naučnim institucijama. Mi smo svjedoci pokušaja revizije prošlosti i one malo dalje i ove bliže od strane tih institucija. I to je jedan problem koji se mora rješavati. Mada je bilo dobri iskoraka između naučnika, pojedinaca, pa i neke institucija da se određene teme, određeni sadržaj zajednički sagledavaju, da imamo otvorene razgovore koji će voditi ka tom cilju, ka tom suočavanju sa istinom, ka nečemu što je potrebno ovdje, na ovim balkanskim prostorima. Dok se god ne suočimo sa istinom, teško da možemo govoriti o dobrim međudržavnim odnosima. Ako te neko negira, ako ti neko ne poštuje državu, ako ti neko udara 30 godina na ranu, onda je to teško. Ali ima dobri signala kod tih ljudi, kod određenih organizacija i to treba zaista poštovati. Profesore, Tuzla je do sad uradila puno toga na memoriziranju zločina na Kapiji. No koliko je naučna javnost Bosni i Hercegovine do sad uradila na istraživanju i dokumentovanju zločina na Kapiji? Treba pohvalno kazati to što je u Tuzli urađeno.
prije svega ovdje mislim i na ovaj memorialni centar tamo. On je postao jedna vrlo značajna tačka ovaj u njegovanju tog jeli, i potrebi njegovanja kulture pamćenja, sjećanja na jedan najbolji mogući način. I posebno me raduje da tamo rade mladi ljudi, između ostalo koji su i kod nas školovali, i očekujem da će biti još više tih rezultata. Međutim, uvijek moramo biti svjesni da se moglo i po tom pitanju više, i kad je riječ o naučnoj ovoj dimenziji, moram reći da je urađeno dosta. Posebno su to uradili neke institucije, prije svega Institut za istraživanje zločina protiv čovječnosti Sarajeva. Ovaj, na hiljade je tu istraživačkih dana, objavljeni stranica, prikupljeni dokumenata, i oni su dali zaista jedan dobar doprinos čuvanju pamćenja vezano za zločin počinjen na Tuzlanskoj kapi. Naravno, tu su i druge institucije. Fondacija Istina, Pravda, Pomirenje je sakupila jako značajnu dokumentaciju. Arhiv Tuzlanskog kantona je također sakupio značajnu dokumentaciju koja može poslužiti za jednu objektivnu rekonstrukciju svega toga što se dešavalo ili dogodilo na Tuzlanskoj kapi. Tu je na kraju i naš centar, mi smo mlada ustanova, ali dali smo akcenat na izučavanju događaja iz ove najnovije naše prošlosti. No, moram kazati u svemu tome treba više društvene podrške, puno entuzijazma, puno i profesionalnog rada i odricanja pojedinaca. To ne može dati potpun rezultat. Potrebna je veća društvena podrška kako bi se zaokružili neki projekti vezani i za Tuzlansku kapiju, kako bi na pravi način mi sa naučnog aspekta imali osvrt prema tom strašnom zločinu, najstrašnijem zločinu koji je u istoriji Tuzle. Da. Porodice su sigurno umorne zbog činjenice da evo i 27 godina poslije moraju ponavljati istinu i svoje zahtjeve za procesuiranje i kažnjavanje počinilaca. No, kažu, imaju snage da i u budućnosti budu podrška svima onima koji se na temelju činjenica i dokaza budu bavili ovom temom u svojim istraživanjima. Evo šta nam je o tome kazao naš kolega Dino Kalesić, otac najmlađe žrtve zločina na Kapi. Ono što je vrlo značajno jeste, i ja bih evo iskoristio s ovom prilikom, zahvalio se kompletnoj organizaciji ovakvog skupa, jer mislim da je ovo temelj, mislim da je ovo put, da je ovo priča. Mi, svi i roditelji ranjeni, možemo sa jednom emocijom pričati o Kapi i o svemu, međutim, vrlo je značajno da se struka uključi, vrlo je značajno da se barata činjenicama i da se samo činjenicama dođe do istine. Onda kad, ja sam to stalno govorio i nije mi... Moram priznati da sam umoran i da je to jedna velika količina i umora i stresa i težine, ali s druge strane jedna velika i obaveza i želja da se drži Kapija u fokusu. I ponovit ću, nije mi teško, dakle, samo put do istine i do pomirenja i do boljih nekakvih odnosa na ovim prostorima je službenici. Dakle, ući sa Kapijom i sa svim bosansko-hercegovačkim kapijama, ući udžbenike, a tu struka mora, ponavljam, struka mora da odradi posao, da odradi činjenice, da pribavi, da predoči, formira u školske udžbeničke lekcije bez emocije, bez pristrasnosti, bez tendencija, i da se konačno sve to generacijama koje dolaze ostavi u obliku pisanom, dakle u obliku lekcije i u obliku sušte činjenice i istine. Čuli smo Dinu, kazao je da je od izuzetne važnosti da istina o Kapi bude u knjigama, u udžbenicima. Tuzlanski kanton je u tom pravcu načinio iskorak. Ja se u potpunosti slažem sa ovom izjavom našeg Dina Kalesića i
prije nego što odgovorim na ovo pitanje, moram kazati jednu stvar koja je zaista nepobitna. To je jedna dostojanstvena borba roditelja i ranjenih na Tuzlanskoj kapiji koja traje 27 godina. Borba za istinom, za pravdom. Borba u kojoj nema trunkice mržnje prema bilo kome, prema kolektivitetu ili nekom, nego samo težnja da se objektivizira i da pravda ima svoje mjesto. Kada je u pitanju zastupljenost Tuzlanske kapije i drugih sadržaja vezano iz ovog perioda, moram reći da oni nisu adekvatno zastupljeni. Mada je bilo i u ranim udžbenicima u određenim konotacijama zastupljena i Tuzlanska kapija, odnosno zločin na Tuzlanskoj kapiji, kroz određenu literaturu koja je izlazila, recimo kroz knjigu monografija drugi korpus, Tuzlanska kapija je tretirana sa jednim posebnim poglavljem, kroz neke druge vrijedne publikacije koje govore o Tuzli u ovom vremenu. Ali sve to nije dovoljno. Sve to nije dovoljno i dobro je napravljen je jedan važan iskorak ovdje na Tuzlanskom kantonu sa određenim dodacima koji daju snažniju notu svim ovim događajima, ali ne samo snažniju, nego jednu objektivnu. Vrlo je bitno da je to objektivna nota i da je dobro da se kroz udžbeničke sadržaje prenosi da vodimo računa da mlade generacije zaista imaju jedan sadržaj koji će biti objektivan, koji će uticati na jedan pravi način na njihovu osviještenost vezanu za ove događaje. I vjerujem da će i u tom pogledu se učiniti još dodatni koraci i zločin počinjen na Tuzlanskoj kapiji, drugi zločini, genocid u Srebrenici, naći više prostora i u udžbenicima i u drugim publikacijama. Profesor ste na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli, odsjek za historiju, evo kako rekoh i u najavi i izvršni direktor Centra za istraživanje moderne i savremene historije Tuzla. Samo ime ovog centra nameće vam zadaću da se bavite i zločinom na kapiji, ali i drugim zločinima počinjenim evo posebno na području sjeveroistočne Bosne. Što možemo od ovog centra očekivati u narednom periodu? Hvala vam za ovo pitanje. Prije svega ja hoću da kažem da je centar jedna naučna asocijacija koja okuplja 20-ak ljudi, od toga 15-ak mladi ljudi, historičara prije svega i nešto nas zrelija sa ciljem da na najbolji mogući način damo doprinos u izučavanju najneposrednije naše prošlosti. U tom planu za ovi 5 godina egzistiranja centra mi smo ostvarili neke rezultate, između ostalog publikovali smo više od 20 knjiga koje se isključivo bave tematikom novije historije i posebno ovom tematikom iz perioda agresije, perioda rata 1992-1995. godina. Vrlo je važno da mi to radimo i sa drugim institucijama i sa Institutom za istraživanje zločina protiv čovječnosti Sarajeva i sa Institutom za društvena i religijska istraživanja iz Tuzle i sa Memorijalnim centrom Potočari i sa arhivom i sa muzejom i sa zavodom i sa preporodom i sa drugim ustanovama gdje zajednički obrađujemo određene teme i zajednički dolazimo i do bolje relevantnijih rezultata. Naše nastojanje će ići u tom smjeru i posebno ja moram ovdje istaći jednu činjenicu da je za ovo kratko vrijeme naš centar uspio afirmisati jedan časopis vrijedan pažnje, možda je neskromno s moje strane, ali to je časopis koji na najbolji mogući način afirmiše nauku, posebno historijsku nauku, časopis koji se nalazi u 37 međunarodnih baza, među kojima one najznačajnije svjetske naučne baze i to je prilika da ono što mi objavljujemo u tom časopisu se čita izvan ovih prostora i čita se, mi to vidimo kolika je ta čitljivost. Pojačat ćemo tu intenciju ka afirmisanju
i istorijske nauke, informisanju mladi ljudi, njihovom educiranju, ali očekujemo veću podršku društva. Sve su društvu mora sistemski raditi. Bez sistema, bez podrške, bez jedne revalorizacije i pravilne valorizacije onoga što radimo, ne može biti potpuni rezultata. Mi to pokušavamo na pravi način u centru postaviti, puno entuzijazma, ali puno profesionalnog rada. Nadam se da će biti, posebno očekujemo puno tih mladih istraživača, oni su na svojim projektima i ti projekti će tek doći do izražaja u neko dogledno vrijeme sa vrlo osjetljivim temama iz naše prošlosti koji su na neki način bili na margini i naučni neki istraživanje i posmatranje. Profesore, ja vam se moram još jednom zahvaliti što ste ovog jutra sa nama i mnogo hvala na svim ovim informacijama koje smo ovog jutra podijelili s našim gledateljima. Hvala i vama na pozivu.